Pod devizom tvojih 5 minuta, nečiji ceo život, opštinska organizacija Crvenog krsta Vrnjačka Banja organizovala je danas 13. ovogodišnju redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi, ovaj put u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Kraljeva i u klubu opštinske organizacije Crvenog krsta. Upravo ste dali krv, kakav je osjećaj? Prelepo. Nešto boli, mučnina, neprijatno? Ne, fenomenalno. Koliko ste već davali? Ovo je već 7. 8. put tako. A šta vas je pokrenulo na to da postanete davalac? Jedan humani čin, po meni. Postoji neka preporuka za druge građane? Pa što više njih da se prijavi. Daju krv, mislim, svako ko može. Još jedna hrabra i humana vrnjačka dama. Koje je ovo davanje po redu? 3. po redu. Zbog čega ste se odlučili na ovakav korak? Humana stvar. Zašto ne? Svako me preporučuje. Lepo se i osjećam posle toga, zaista. Upravo dajete krv, je li osjećaj neprijatan, boli, kako je? Ne, čak naprotiv, olakšanje, baš. Baš se dobro osjećam. Preporuka onima koji vas budu gledali večeras? Da svi dođu i daju krv. Kao prvo, davanje krvi ne da ne škodi, nego je korisno u prvom redu zato što je to jedan humani akt, a drugo, svaki davalac svaki put kad da krv testira se na bolesti koje mogu da se prenesu putem krvi, tako da je i to jedan od dobrih razloga za davanje krvi. Davalac može da bude svaka zdrava osoba od 18 do 65 godina koja nema neka hronična oboljenja, nema ni akutna neka oboljenja i koja je raspoložena da da. Ima onih koji su imali želju, ali vi niste dali dozvolu. U kojim slučajevima se to dešava? Pa uglavnom su to neke trenutne situacije. Imamo proceduru na početku davanja krvi, to je određivanje hemoglobina. To je uglavnom pokazatelj koji pokazuje trenutna osoba, da li je možda naspavana, da li možda neka promena vremena utiče na davanje krvi, a naravno i neko ko ne može da da u smislu da nema dobru krvnu sliku. Tokom 2015. Crveni krst Vrnjačke Banje uspeo je da prikupi rekordnih 800 jedinica krvi. Pritom 2 akcije odrađene su u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije, 2 u saradnji sa transfuzijom Kliničkog centra u Kragujevcu, 2 sa transfuzijom Vojno-medicinske akademije u Beogradu, dok je današnja 7. po redu sa službom za transfuziju krvi iz Kraljeva, a za potrebe naših ljudi koji se leče u zdravstvenom centru Studenica u Kraljevu. Akcija je 13. po redu u ovoj godini i da vam kažem da ćemo još utorak naredni imati akciju u Gračanici na Kosovu i Metohiji gde ćemo sa našim davaocima krvi iz Vrnjačke Banje obezbediti dovoljne količine krvi za potrebe Srpske bolnice Simonida u Gračanici. Inače, današnju akciju ovdje u Vrnjačkoj Banji organizujemo u saradnji sa transfuzijom iz Kraljeva, sa kojom inače imamo izvanrednu saradnju. Očekujemo, ja bih rekao, zadovoljavajući rezultat, dovoljne količine krvi da u ovom vremenu prebrodimo opet neke probleme koji se javljaju, pogotovo u nestašici sa A pozitivnom krvnom grupom. Ukoliko niste dobrovoljni davalac krvi, razmislite o tome da je Srbiji potreban 1 na svakih 100 sekundi za odrasle i decu koja su životno ugrožena.